Dobar dan, dobrodošli na radionicu Robotics at Fair HR koju organiziramo u sklopu Festivala znanosti Tehničkog muzeja Nikola Tesla. Ja sam Ivan Marković, inače radim na Fairu, a ono što smo pripremili za vas je nekoliko filmića gdje će vam članovi tri različita robotička laboratorija sa Faira prikazati robote s kojima svakodnevno rade tijekom svoga istraživanja. I to je više manje to, tako da najbolje da mi odmah krenemo sa robotima. Bok, moje ime je Filip i danas ću vam pokazati Kinova Žako robotsku ruku u akciji. Žako robotska ruka slična je ljudskoj, utoliko što ima 6 zglobova koji omogućuju slobodno kretanje u prostoru i 3 prsta koji također imaju po jedan zglob svaki, koje koristimo za hvatanje objekata, stiskanje tipki, otvaranje vrata i sl. Za razliku od industrijskih robota, na primjer masivnih robotskih ruku koje se koriste u autoindustriji za konstrukciju automobila, prednost robotskih ruku kao što je Žako leži u njihovoj mogućnosti prilagodbe raznim zadacima i radu s ljudima. Trenutno gledate jedan takav zadatak, znači jedan eksperiment koji sam radio u našem laboratoriju, gdje Žako robotskom rukom upravljam kako bih podigao i premjestio predmet na stolu. Kako bih prenio svoje pokrete na robotsku ruku, prvo ih snimam 3D kamerom koja je označena crveno na slici. I ti snimljeni pokreti se onda prenose na računalo koje te podatke analizira i šalje ih u obliku naredbi pokretanja zglobova robotskoj ruci. Možda još ne izgleda tako, ali u budućnosti će se ovakvi sustavi koristiti za upravljanje robotima u svemiru i u drugim raznim okruženjima gdje čovjek ne može samostalno vršiti zadatke. Pozdrav svima, ovo je Baxter. Baxter je robot s dvije ruke koji se najčešće koristi u industrijskim okruženjima za obavljanje poslova koji su ljudima dosadni, kao što su sortiranje predmeta, skidanje ili stavljanje materijala na proizvodnu traku i sl. Osim svoje dvije ruke, Baxter ima i glavu na kojoj se nalazi monitor i kamera pomoću koje gleda svoju okolinu. Baxter u svakoj ruci ima kamere kako bi mogao vidjeti svijet oko sebe i pomoću tih kamera zaključiti kamo treba ići. Kamere mu pomažu i da može izbjegavati sudare s preprekama, da se na primjer ne bi zabio u čovjeka prilikom izvođenja neke radnje. Baš poput čovjeka, i Baxter može istovremeno i koordinirano pokretati obje svoje ruke. To mu omogućuje da uz dobro zadane naredbe obavlja različite složene zadatke poput crtanja, slaganja Rubikove kocke ili igranja šaha. Student Fera Dino Bajić napravio upravo takav program pomoću kojeg Baxter igra šah, što možete vidjeti u nastavku videa. Baxter je na ovom videu uspio pobijediti studenta u šahu.
Ovaj video prikazuje mobilnog robota Husky u vožnji po laboratoriju i parkingu. Husky na sebi nosi laserski senzor Velodyne. Laser mu pomaže da vidi prostor oko sebe. Pogled s laserom prikazan je u kutu. Husky je prešao s jednog kraja prostorije na drugi, te se sad mora vratiti na početak. Prije završetka vožnje, Husky mora zaobići posljednju prepreku. Husky voli izaći i van. Sad ga vidimo u vožnji na parkingu među automobilima i ljudima. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u laboratoriju za robotiku i inteligentne sustave upravljanja. Ja sam Jelena, diplomirala sam ovdje na FER-u prije par mjeseci i nakon toga sam nastavila raditi u Larixu. Trenutno se nalazim u jednom od naših labusa ovdje na FER-u i sa mnom su danas moji kolege Marijana, Jurica i Filip, koji će vam se također malo kasnije obratiti. Danas su nam se pridružili neki od naših robota. Ovdje ispred mene vidite male sfiro robotiće o kojima će pričati Marijana. Sigurno ste primijetili našu autonomnu letjelicu koju će vam prezentirati naš pilot Jurica. Ovdje je humanoidni robot Pepper kojega će vam demonstrirati Filip. A kraj mene, robot koji trenutno istražuje ove biljke, je robotska ruka koju zovemo Franka. Biljke je dostavilo jedno autonomno vozilo, naš pionir kojeg također možete vidjeti u kadru. U prvih nekoliko minuta ja ću vam nešto reći o našem robotskom manipulatoru, a nakon toga će kolege nastaviti. Robotski manipulator kojeg ovdje vidimo je robotski manipulator kojeg često viđamo u industrijskim postrojenjima. Naši roboti u industriji često rade na pokretnim trakama i tu rade zadatke poput pick and place operacija, zavarivanja, spajanja različitih dijelova. U industriji kao i u drugim sustavima i okruženjima gdje imamo naše robote, robotima želimo delegirati zadatke koji su za čovjeka dosadni ili opasni ili su prljavi ili su bilo koja kombinacija od te tri stvari. I naši roboti su u tome jako uspješni i jako uspješno obavljaju te zadatke. Međutim, ono što smo mi na Larixu htjeli napraviti je iskoristiti Franku i naše ostale robote u jednu drugu svrhu. Naime, jedan od projekata na kojima trenutno radimo u Larixu je spekularija. I u sklopu spekularije razvijamo autonomni staklenik. Naša ideja je imati staklenik u kojemu će svu brigu o biljkama obavljati roboti.
Tako da evo, ako se pitate što paprike rade u jednom robotičkom labusu, za to postoji jako dobar razlog. Trenutno radimo neke eksperimente na njima kako bismo bili u stanju stupati u interakciju sa biljkama, odnosno sa plodovima. Budući da su ovog puta objekti naše manipulacije osjetljive, odnosno radimo sa biljkama, to pred nas stavlja neke nove izazove. Naime, bitno nam je da manipulacija bude podatna, odnosno ne želimo na bilo koji način oštetiti biljku. Tu već ulazimo u područje soft robotike gdje trebamo našim robotima dati osjetilo dodira. Kod ovog zadatka, odnosno kod branja paprika, taj problem rješavamo dodavanjem senzora sile na Frankine prste. To su ovi mali crni senzori koje vidite na vrhovima Frankinih prstiju. Podatke koje Franka čita sa tih senzora koristimo prilikom ispitivanja plodova i prilikom branja plodova. Međutim, evo da bismo došli do tog koraka branja paprika, potrebno je napraviti neke pripremne radnje. Prva takva radnja je pretraživanje prostora. Franku trenutno možete vidjeti kako snima prostor oko sebe i za to koristi RGBD kameru koja je montirana na Frankinu ruku. Razlika između standardnih kamera i RGBD kamere je što ova kamera koju Franka upravo koristi nam omogućuje dohvaćanje dubine, odnosno možemo poznavati, zahvaljujući podacima koje čitamo sa kamere, apsolutnu poziciju objekta u prostoru. Nakon toga, kada smo obišli prostor, koristimo sliku koju dobivamo sa kamere za detekciju objekata. Rezultat detekcije koju smo dobili na jednoj takvoj snimci možete vidjeti na ekranu koji se vama nalazi tu u donjem kutu. Evo, kao što ste već mogli vidjeti iz ovog kratkog uvoda, robotika je jedno jako široko područje. Uključuje puno toga. Uključuje hardware i software, umjetnu inteligenciju, neuronske mreže. Uključuje razvoj sensora i jako, jako puno programiranja. A vjerujem, sve ćete to moći zaključiti i nakon što čujete predstavljanja mojih kolega. Evo, ja se nadam da ćete nam se i pridružiti sa svojim pitanjima, sa svojim komentarima, tako da na kraju ovih pola sata ćemo ostaviti neko vrijeme za vas. Budući da na YouTube-u možete samo komentirati, pozivam vas svakako da se priključite u Teams i da nam postavite svoja pitanja. Također se nadam da će vas zainteresirati ova naša prezentacija i evo da ćemo se iduće godine susretati po hodnicima FER-a. Toliko od mene, kasnije ćemo se čuti kada budete postavljali pitanja, a sada ću prepustiti svoje mjesto kolegi. Jurice, izvolite. Hvala vam. Dobar dan, ja sam Jurica Goričanec. U Larix laboratoriju se prvenstveno bavim sa bespilotnim letjelicama. Znači, bespilotne letjelice su jedno od najzanimljivijih područja robotike koje je u zadnjih nekoliko godina doživjelo značajan razvoj od područja samog upravljanja letjelicom, načinima upravljanja do njihovog korištenja. Danas su prilično rašireni komercijalni dronovi koji se koriste od filmske industrije do rekreativnih letova, zabava, čak ima i nekih organiziranih utrka sa malim bespilotnim letjelicama. Kod nas u laboratoriju prvenstveno smo fokusirani na korištenje letjelica u tehničkim zadacima, znači ne samo snimanje, nego i manipulaciju okolinom. U nizu projekata u kojima sudjelujemo, projekti su vezani od agronomije gdje se rade mapiranja terena, vinograda, nasada, rasti kultura, snimanja takvih nasada sa termalnim kamerama, čime se može uočiti da li je dio nasada zahvaćen nekom bolešću, do inspekcije zgrada, mostova. Znači, jedan od projekata na kojem sudjelujemo je inspekcija vjetroelektrana, gdje se traže oštećenja na lopaticama. Znači, letjelica koja leti jako blizu vjetroelektrani snima lopatice te se neuronskim mrežama detektiraju oštećenja na samim lopaticama. Znači, one se koriste za inspekciju
mostova, za rađanje, znači uz kamere koje imamo na njima, veće letjelice od ove imaju i 3D laser, znači lidar, to je sustav kojim se može dobiti oblak točaka i 3D model objekta koji se snima. Uz to, takvi sustavi se koriste za autonomnu navigaciju letjelice u prostoru te za izvođenje misija. Kolege u labu su se bave od raznim projektima i na svojim doktorskim studijima, od istraživanja prostora do praćenja drugih letjelica, izbacivanja tereta, prenošenja tereta sa letjelicama. Tako da je to jedno dosta široko područje s time i primjena tih letjelica, bespilotnih letjelica, se svakim danom dolaze nove ideje i novi sustavi u kojima mogu biti korisne. No, ova letjelica ima na sebi robotski manipulator. Ovaj je predviđen za dodirivanje zida, te tako pozicioniranje letjelice u zatvorenom prostoru, što je dosta kompleksan problem, te dosta zahtjevan za rješavanje. Pa to bi bilo ukratko to čime se bavimo što se tiče zračne robotike. Sad ću vam kolega ispričati nešto o humanom robotu. Ako imate pitanja, spojite se na MS Teams kanal pa možete pitati stvari. Evo, puštam riječ kolegi. Hvala Ivice. Dobar dan svima, ja sam Filip, diplomirao sam 2018. godine na temu višerotorskih letjelica, zatim sam 2 godine radio u industriji, bavio sam se autonomnim mobilnim robotima i robotskom manipulacijom, ali sam se na kraju odlučio raditi na faksu jer je na faksu najljepše. Ovdje možete pored mene vidjeti Pepera, to je humanoidni robot koji se najčešće koristi u uslužnim djelatnostima, primjerice kao vodič po prodavaonicama. On ima kameru tako da može prepoznavati osjećaje, također se koristi u određene rehabilitacijske svrhe i terapijske svrhe. Koristi se u detekciji autizma kod djece. Vrlo je zapravo zanimljiv i simpatičan i cijelo to područje humanoidne robotike jako brzo napreduje. Ono što se meni najviše sviđa u robotici je što je izrazito interdisciplinarna, dakle možemo vidjeti robotski manipulator koji bere paprike, dakle u nekoj agrikulturi, možemo vidjeti autonomnog mobilnog robota koji se može koristiti za prijevoz tereta kako u proizvodnim postrojenjima, tako u nekim logističkim centrima, možemo vidjeti humanoidnog robota koji se koristi, kao što sam već rekao, u uslužnim djelatnostima. Dakle, možemo vidjeti letjelicu koja se koristi za cijeli niz stvari, kao što je kolega Jurica već naveo. Te isto tako možemo vidjeti ove kuglice koje se koriste, kao što će nam predstaviti moja kolegica Marijana, za multiagentske sustave i upravljanje istima. Zapravo, meni je dobra stvar u robotici što su neki problemi jako teški, međutim, dovoljno ih je riješiti samo jednom i to je zapravo neka ljepota, svakodnevno rješavanje problema koji još uvijek nisu riješeni, a u konačnici vrlo jasno vidite rezultat svog rada. Ukoliko imate kakva pitanja, slobodno ih postavite na MS Teamsu i to bi bilo sve od mene. Prepuštam riječ kolegici Marijani. Pozdrav svima, moje ime je Marijana Peti i trenutno radim kao zavodski suradnik u Larixu. Trenutno dečki su i Jelena objasnili što se tiče upravljanja pojedinačnim robotima, a mi u Labosu još radimo sa upravljanjem multiagentskog sustava, odnosno sustava sa više istih ili različitih robotića. Pa jedan primjer možete vidjeti ovdje ispred mene sa Spirovićima, čija je primarna misija da
zabava poneprije, znači da stvore određeni ugođaj i određeni efekti, da okupiraju pažnju, konkretno sada, i da se kreću u određene informacije. A također još jedan primjer korisne emisije je takozvana Search and Rescue misija, gdje koristimo naše bespilotne letjelice u svrhu pretraživanja prostora i spašavanja. I tu je ponajprije ideja da zadatak pretraživanja prostora razlomimo na više manjih zadataka, pretraživanje manjeg dijela prostora, i koristimo više letjelica koje to paralelno rade, i na taj način taj zadatak obave efikasnije i brže nego što bi to samo jedna letjelica. Dobrodošli u laboratoriju za ponude sustava i tehnologije. U ovim prostorijama mi isprobavamo naše robote u bazenu, prije što ih na tenisnim testiranjima pustimo da radi u stvarnom okruženju. Jednom kada se uvjerimo u funkcionalnost robota te isprogramiramo algoritme, vrijeme je za terenska ispitivanja. Tu sudjelujemo u misijama istraživanja podmorja u Jadranu i širom svijeta. Osim vozila koje se kreću po površini mora, u laboratoriju razvijamo i autonomne ronilice. Jedna od takvih je i autonomno podvodno vozilo DINIS, namijenjeno za interakciju sa roniocem. 6 motora omogućuju mu da se kreće u svim smjerovima, a opremljeno je senzorima za podvodnu lokalizaciju, sonarom za detekciju objekata, te uređajima za akustičku komunikaciju. Sa robotom upravlja ronioc, koristeći pametnu rukavicu koja prepoznaje pokrete ruku. Ronioc pomoću ronilačkih gesti šalje poruke vozilu koje ga slijedi i brine o njegovoj sigurnosti. Za potrebe mapiranja morskog dna bočnim skenirajućim sonarom mogu se koristiti autonomna podvodna vozila. Jednu vrstu takvih vozila u obliku torpeda posjedujemo i u laboratoriju za podvodne tehnologije i sustave pri FER-u i zovemo ga LUPIS. Osim bočnim skenirajućih sonara, ovo vozilo ima ugrađenu kameru visoke razlučivosti, senzore za snimanje parametara okoliša te uređaj za akustičku lokalizaciju i komunikaciju. Ovo vozilo teži 30 kg, posjeduje autonomiju od 3 do 4 sata, razvije maksimalnu unaprijednu brzinu od 1,5 m u sekundi, a za planiranje misija se koristi intuitivno grafičko korisničko sučelje. Ovo vozilo može se koristiti u misijama mapiranja i klasifikacije morskog dna, bilo za potrebe biologije, geologije, hidrografije, pomorske arheologije, sigurnosti i mnogih drugih područja. Najnoviji član naše flote autonomnog plovila je autonomno površinsko plovilo imena Korkira,
prema antičkom nazivu za autokorčulan. Ono predstavlja evoluciju ranije opisane platforme APED, čiji je glavni karbonski trup sa svom elektronikom i računalima praktički transmontira na novi aluminijski trup koji ima puno bolja hidrodinamička svojstva. ASV Korklija trenutno ima masu od oko 100 kg, te može razviti unaprijednu brzinu od 2 do 4 metra u sekundi, ima autonomiju od 4 do 6 sati, ovisno tome koje module koristi. Daljinski upravljena ronilica Blua je integrirana na katamaran, te je cilj da oni skupa s autonomnom letjelicom vrši autonomne misije inspekcije Kramarisovih ribogojilišta. Osim prihvatnog mehanizma i sustava za namatanje kabela za ronilicu, na katamaran će se integrirati i slijetna platforma za autonomnu letjelicu, te sustav za akustičku lokalizaciju ronilice.